Makedonski i srpski stonoteniseri sastali su se za vikend u Nišu kako bi odigrali pripremne mečeve za prvenstvo Balkana koje će biti održano u kategoriji kadeta, juniora i mlađih seniora. Susret reprezentativnih selekcija imao je prijateljski karakter, a reprezentacija Regionalnog stonoteniskog saveza Niša bila je podeljena na A i B tim. Uz dve Nišlike, jednu reprezentativku iz Negotina i jednu iz Pirota, šansu da nastupe u B selekciji regionalne reprezentacije dobile su i dve takmičarke iz Babušnice, Anđela Ognjanović i Ljubica Nikolić. Protivnica je bila dobra, ali meni je najveći problem bio servis i vremenom sam uspjela da ga vratim i da se uvežbam. Naše devojke su osvojile prošle sezone prvo mjesto u drugoj ligi Jug za žene i išle su na baraž za kvalifikacije za prvu ligu. Tu, nažalost, nisu mogle da prođu jer su ekipe iz Vojvodine bile jače, ali već duži niz godina one su među najboljim ekipama u centralnoj Srbiji, tako da to je uglavnom razlog zašto su i pozvane danas ovdje. Stonoteniski klub Lužnice iz Babušnice inače priželjkuje što više ovakvih prilika, jer su one nagrada za dosadašnju dobru igru i motiv za buduće uspehe. Plan im je da u nekom od narednih baraža preteknu Vojvođanke i da se plasiraju u viši rang takmičenja. Na tom putu čak ni financije im nisu prepreka. Mi se i nadamo, znači, da ćemo doći u situaciju da trošimo te pare koje imamo. Naš klub je sasvim dobro, finansijski stabilan, može se kaže. Imamo dovoljno novca, ne želimo se i nadam se da će tako i buduće da bude. A kada je reč o uslovima u kojima se trenira i održavaju takmičenja niških klubova i regiona, situacija u stonoteniskom domu se, nakon rešavanja problema sa električnom energijom, napokon popravila. Pre par mjeseci je to sređeno i odmah se odrazilo rezultate niških klubova u prolećnom delu sezone. Sada je u toku neka pauza, u toku jula mjeseca. Od augusta ponovo se kreće sa treninzima i sa svakodnevnim aktivnostima. Tako da očekujemo da već sada u jesenjem delu sezone 2017-18 niški klubovi opet zasijaju punim sjajem sa mnogo boljim rezultatima na prošle godine. Inače, u prijateljskom susretu sa Makedoncima, reprezentacija Regionalnog stonoteniskog saveza Niša igrala je u oslabljenom sastavu jer je veliki broj igrača odsustvovalo zbog odmora.